trenutno zbog čega najviše poljoprivredni proizvođači dolaze kod nas jesu najavljene subvencije što se tiče trećeg kvartala za mleko ko predaje mlekarama i osiguranje useva i životinja. To su sad dva aktuelna podsticaja od strane Republike Srbije i Ministarstva poljoprivrede, tako da poljoprivredni proizvođači dolaze sada da im pomognemo što se tih aplikacija tiče.